Sve do kraja sedmice veći dio Europe, pa tako i Balkansko poluostrvo i Srbija, bit će pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska, odnosno anticiklona. Anticiklon će uslovljavati stabilno i suvo vreme, uz duže sunčane intervale. Ponegde se očekuje pojava magle ili niske oblačnosti, naročito tokom noći i jutra. Temperature će biti u okviru i malo ispod normale do vikenda, a u danima vikenda vrlo verovatno malo iznad normale za ovo doba godine. Jutros je u većem delu zemlje bilo promenljivo oblačno sa lokalnom pojavom sumaglice ili magle. Tokom dana delimično razvedravanje uz sunčane intervale, a ponegde i potpuno razvedravanje. Vetar slab, na istoku zemlje umeren, zapadni i severozapadni. Jutarnje temperature između minus 5 i 0, a maksimalne dnevne u intervalu od 4 do 7 stepeni Celzijusa. U sredu, posle mestimično maglovitog jutra i niske oblačnosti, tokom dana u većini predela očekuje se pretežno sunčano vreme. Vetar slab promenljivog smera, uglavnom istočni i jugoistočni. Minimalne temperature kretaće se između minus 6 i minus 1 stepena, maksimalne dnevne od 3 do 6 stepeni Celzijusa. U četvrtak i petak bez bitnije promene. Posle mestimične sumaglice ili magle u noćnim i jutarnjim satima, tokom dana pretežno sunčano vreme u većini predela. U petak se uz priliv nešto toplijeg vazduha očekuju nešto više maksimalne temperature, uglavnom između 5 i 9 stepeni Celzijusa. Vetar i u četvrtak i u petak biće u slabljenju.